I zadnja stvar ovdje koju želim da spomenem, da sa njom završim naše druženje večerašnje, a to je da sve ove stvari Allah vam dao svako dobro, proizilaze iz druženja sa Kur'anom. Međutim, iz druženja, iz dugog druženja sa Kur'anom. Znači, ne samo druženje, nego dugog druženja sa Kur'anom. I zato čovjek ne smije da ima većeg i boljeg prijatelja u svom životu od Kur'ana. I zato Imam Šatibi kada govori, kada opisuje Kur'an, početku svog djela, Harzu al-Amani, kaže, وَخَيْرُ جَلِيسٍ لَا يَمَلُّ حَدِيثُهُ وَتَرْدَادُهُ يَزْدَادُ فِيهِ تَجَمُّلَا وَحَيْثُ الْفَتَحَ Da sad dalje, kaže, i najbolji prijatelj, čiji govor nikada ne postaje do sada. To je šta? To je Kur'an. I ovdje ću ponovno spomenuti govor Ibn Hazma, gdje Ibn Hazm kaže, nisam vidio lijepe osobine u osnovi, koja je bliža ružnoj osobini od toga da čovjek ima mnoštvo prijatelja. Da čovjek uzma mnoštvo drugova. Znači, dobro da imaš poznanike, da pomažeš. Međutim, da imaš mnoštvo prijatelja koji ti uzmaju vrijeme, kaže Ibn Hazm, nisam vidio lijepe osobine u osnovi koja je ljepša ružnoj osobini od toga da čovjek ima mnoštvo, da čovjek ima mnoštvo prijatelja. I zato Kur'an treba da bude prvi i najveći prijatelj u našem životu. Ovdje kada kažem da Kur'an bude naš prijatelj u životu, draga braćo, znači podrazumijeva se prije svega da se trudimo da naučimo Kur'ana što možemo na pamet. Zatim ono što naučimo da znamo koliko toliko značenje toga, da se vratimo na tefsir. I treća stvar, da osjetimo slast tih ajeta. A to je tako što ćemo i učiti i družiti se, znajući njihovo značenje koliko toliko. I tu čovjek najviše može, tu slast najviše čovjek osjeti na noćnom namazu. I to je ono što ostavlja traga na sve ove prethodne stvari o kojima sam govorio. I zato spomenut ću vam par ajeta sa kojima čovjek kada se druži ne može da ne bude drugačiji. Kada Allah subhanahu wa ta'ala govori o stanovnicima Jahannam, na primjer u suri Al-Mulk, وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرِ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا, kada Allah jalla šanu govori o Jahannam, Jahannam kao Jahannam, Allah nas od njega sačuvao, nije najveća kazna samo zato što će čovjek goriti. Nego postoji još vidova, da kažemo, kažnjavanja u Jahannamu. Pod načina kažnjavanja u Jahannamu, da ljudi koji će biti vodeni, koji će biti u Jahannamu, jeste da će biti vođeni u Jahannam, u lancima. I da prije nego što budu bačeni u Jahannam, da će čuti njegovo pucketanje, odnosno njegovo buktanje. I to je kazna prije same kazne. A onda kada budu bačeni u Jahannam, Allah nas od njega sačuvao, onda će im dolaziti čuvari Jahannama i govorit će im, alam ya'tikum nadhir, zar vam nije dolazi onaj koji vas opominjuo, što će povećavati njihovo kajanje i njihovu propast. I onda od povećavanja te propasti jeste da će govoriti, da će priznavati svoje grijehe i da će reći, lau kunna nasmau au na'qilu, ma kunna fi ashabi sa'ir. Da smo slušali ili da smo razmišljali, ne bismo bili osnovnika Jahannama. Da nas Allah sačuva. I zato kaže Ibn Hazm, al-aqil la yara li nafsihi thamanan illa al-jannah. Kaže, osoba koja je razumom obdarena, ne vidi za sebe veće cilja i veće cijene od Jahannama. I zato, draga braćo, ako budemo u momentu da moramo birati između Allahove, između toga da rasrdimo gospodara i da rasrdimo ljude, onda odaberimo da rasrdimo ljude. Da ne rasrdimo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato pogledajte kako nam Allah dželle šanuhu u Kur'anu govori o Jahannamu i načinu kažnjavanja. Zatim kada nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala govori u suri Amma, pa kaže fadhuku falan nazidakum illa azaba. Akušajte, mi vam nećemo povećavati osim patnju. Jedan broj selefa kaže da je ovo od najžešći ajeta u Kur'anu. A to je zato što se u njemu kaže da stanovnici Jahannama, što bude išlo vrijeme, a neki će u njemu biti vječno, da što bude išlo vrijeme da će se njihova patnja samo povećavati. Samo će se povećavati. Neće nikako prestajati. Jer u Jahannamu nema smrti. Allah nas od njega sačuvao. Dok s druge strane, Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o stanovnicima Jannata, kaže وجوه يوم اذن ناظرة الى ربها ناظرة. Neka lica će tog dana biti vesela zato što će gledati lice svog gospodara. I Allah jalla šanuhu kada govori o stanovnicima Jannata. Znači samo na hadis gdje se govori o zadnjem čovjeku koji će ući u Jannat. A to je čovjek koji će izaći iz vatre, pa će malo hodati, pa će padati, pa će puzati. Dok ne vidi jedno drvo. Pa će reći, gospodar, daj mi samo da dođem do hlada ovog drveta i da popijem vode. Pa će mu Allah dželle šanuhu reći, dobro, ali nemoj tražiti više. Pa će on doći, pa kada dođe, nastavit će.
Pa će reći gospod, pa će vidjeti veće drvo, drugo drvo. Pa će reći, hadis u Muslimu. Pa će reći, gospodaru, daj mi da dođem do ovog drveta. Pa će reći, zar nisi rekao da nećeš tražiti više, gospodar, samo mi daj da dođem do ovog drveta. Pa će doći. Pa sve tako, dok ne dođe, dok ne čuje glasove stanovnika dženneta. Pa će reći, gospodaru, daj mi da uđem. Pa će reći, zar nisi obećao da nećeš više tražiti. Pa će ovaj rob reći, gospodaru, ete stehzi ubi, gospodaru, zar se ismijavaš sa mnom? Gospodar svjetova da se ismijava. Pa će muzišeni Allah tebarek ve ta'ala reći, uđu u džennet. I zato stanovnicima dženneta, kada uđu u džennet, biće im rečeno, udhulu u dženne, fama ra'aytu muhu, fahuva lakum. Uđite u džennet, ono što vidite, to pripada vama. Pa će reći, gospodaru, dao si nam ono što nikome nisi dao. Pa će oni reći, vama pripada i više od toga. Pa će oni reći, šta je to? Pa će reći, ridaje, moje zadovoljstvo. A to je da se više nikada na vas neću. Ridaje, fela eshatu alejkum ebeda. Moje zadovoljstvo i da se na vas nikada više neću rasrditi. I zato uzvišeni Allah, tabaraka wa ta'ala, također, draga braćo, kada opisuje ulazak u džennet, kaže, wa idha ra'ayta, thumma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. A kada tamo pogledaš, znači zamisli sebe da uđeš u džennet i da pogledaš, da baciš svoj pogled džennetom, pa kaže Allah tabarak wa ta'ala, thumma ra'ayta na'iman, vidjet ćeš samo uživanje, wa mulkan kabira, i veliku vlast koja će pripasti tebe. Wa idha ra'ayta, thumma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Kada vidiš, vidjet ćeš samo uživanje i vidjet ćeš veliku vlast. I da nas uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala sačuva od džahnama, i da nas sačuva od džahnama. Nas učini uslanika džahnata, nas sačuva od džahnama, od riječi dijela koje vode ka Allahovoj tabarak wa ta'ala sađbi, i da nas učini od onih koji se druže sa Kur'anom. Draga braće, cijedne sestre, nema stvari koja je vrijednija i koja je bolja da je čovjek provede na dunjalu osim druženja sa Kur'anom. I zato samo da te Allah jalla šanu, da ti dadne da naučiš broj ajeta. Svaki ajet je darađa u džennetu. Draga braćo, cijene sestre, šta to znači? I zato kažem vam sada ovdje jednu stvar. Ovdje ne govorimo o vrijednosti Kur'ana. Naćite mi jednog hafiza na dunjaluku koji zna Kur'ana pamet. Kad mi bilo rečeno da ćemo ti pola dunjaluku ili čitav dunjaluk, međutim da ti uzmemo iz od onoga što je svoji prsa. Šta mislite bili pristao na to? Ja mislim da ne bi. A mislim da je veliki broj milionera i milijardera koji bi dali sav svoj imetak samo da znaju nešto od Kur'ana na pamet. Da znaju nešto od Kur'ana na pamet. I zato ovdje ću spomenuti, sa tim ću završiti, primjer dvojice, šeha Amin Suvejd, znači djed, mislim, od našeg šeha Amin Suvejda, je bio čovjek alim, poznati učenjak u fiku, međutim nije bio hafiz Kur'ana. I govorio je, poželio bi da sve svoje znanje dam samo da budem hafiz Kur'ana. Da sve svoje znanje dam da budem hafiz Kur'ana. I šeha Abdulaziz u Ujuni Suda, znači šeha Tamima i šeha Imana i drugi, znači kojeg je Allah tabarak wa ta'ala počestio da je umro na seđdi u noćnom namazu. Jer nikada nije ostavljao noć, a da noćnom namazu naprouči tri džuza Kur'ana. Pa ga Allah tabarak wa ta'ala počestio da je umro na noćnom namazu na seđdi. Pa molim Allah tabarak wa ta'ala da nam podari lijep sučetak. Još jednom podsjećem sebe, onda i vas, da draga braći, cijene sestre, da najbolje na što čovjek može da provede svoje vrijeme jeste da se druži sa knjigom svog gospodara subhanahu wa ta'ala, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira.